Kao i prethodnih godina, Centar za kulturu Dragan Kecman Kučevo i ove godine organizuje nagradni novogodišnji likovni konkurs za decu na temu novogodišnji i božićni praznici, na kome mogu biti zastupljene sve likovne tehnike. Pravo učešća imaju sva deca predškolskog uzrasta i učenici od 1. do 8. razreda osnovnih škola. Za razliku od ranijih godina, ovogodišnji konkurs važi isključivo za kolektivne radove. Selekciju najboljih radova obavit će stručni žiri i odrediti dobitnike nagrada u tri kategorije: predškolski uzrast, mlađi uzrast od 1. do 4. razreda osnovnih škola i stariji uzrast od 5. do 8. razreda. Na poleđini rada obavezno napisati podatke o autorima, ime i prezime, razred, škola i vrtić. Radovi se primaju do 20. decembra 2022. godine.